Pratite dnevnik televizije Slon. Sutra počinje isplata egzistencijalne naknade za boračku populaciju. Naknada se isplaćuje za mjesec juli u ukupnom iznosu od 750.624 konvertibilne marke. Navedenom naknadom je obuhvaćeno 3.393 korisnika. Nijedna od dvije planirane sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona nije održana. Naime, poslanici nisu usvojili dnevni red redovne sjednice, na kojoj se između ostalog trebalo raspravljati o nacrtima dva zakona, i to o javnim priredbama i mirnom okupljanju. Također, nije bilo većine ni za tematsku sjednicu, čija je tema bila stanje na Međunarodnom aerodromu Tuzla. Pa nije održana i prva sjednica, nije održana druga, a prvo nije bilo kvoruma za redovnu sjednicu, na drugoj nije bilo kvoruma za tematsku. Mislim da bi to je sve što mogu reći, a što se tiče aerodroma, prema tome mi ćemo imati redovni izvještaj aerodroma. Na kraju kraja dobili su svi informacije o stanju aerodroma. Očigledno da način na koji funkcioniše ova parlamentarna većina, to je zadovoljavanje privatnih interesa i raspodjela plijena, privatnih interesa poslanika i raspodjela plijena unutar poslaničkih grupa, ne može ništa donijeti Tuzlanskom kantonu i evo danas se to pokazalo da jedan broj poslanika očigledno nije zadovoljan onim što im je u toj raspodjeli pripalo i nisu došli na sjednicu i nemamo parlamentarnu većinu. Meni je žao da prvo redovna sjednica nije održana, odnosno da nije postojala većina koja bi izglasala dnevni red, jer smo imali dva važna zakona koja su dio evropskog puta i obaveza Tuzlanskog kantona. S druge strane, evo, vjerovatno kao neka vrsta principijelnog odgovora nije se prihvatio dnevni red za ovu tematsku sjednicu vezano za stanje na Međunarodnom aerodromu Tuzla. A iako redovna i tematska sjednica nisu održane, održana je hitna sjednica o saobraćajnoj deblokadi kantona. Iako često različitih mišljenja, svi poslanici danas su se složili. Bolja putna infrastruktura je nužna, te je jednoglasno usvojena deklaracija o saobraćajnoj deblokadi. Šta to u praksi znači, zna naša Arnela Šiljković-Bojić. Povezivanje sa ostatkom Bosne i Hercegovine, sa saobraćajnim koridorima i jednostavniji život svih građana, neke su od glavnih tačaka deklaracije o saobraćajnoj deblokadi Tuzlanskog kantona, koja je usvojena na hitnoj sjednici Skupštine. Sve tamo što je spomenuto u deklaraciji odnosi se na poboljšanje putne infrastrukture, kompletno izrada, dakle, građenje brzih cesta, autocesta, železničkog saobraćaja i tako dalje, sve je na nivou federacije. Dakle, na našim političkim predstavnicima, svih stranaka koji obnašaju vlast i koji su u federalnim i državnim parlamentima je, dakle, da nastave i da implementiraju, da se bore za naš kanton. Činjenica da je Tuzlanski kanton u nezavidnoj poziciji, bez metra autoceste ili autoputa, bila je dovoljna da za deklaraciju glasa i opozicija. Iako smatraju da je ovo politički potez kojim se želi pridobiti pažnja, posebno zbog predstojećih izbora. Moramo znati da su ovakvi akti jednostavno politizacija problema, populistički akti koji su inače određeni politički subjekti skloni u zadnje vrijeme, jer kao što sam rekao, neke aktivnosti na izgradnji i na deblokadi Tuzlanskog kantona se vode uveliko i pokrenulo se vidljivo i na terenu. I sad donosimo tu deklaraciju. Da je bolje sad nego nikad, mišljenja su privrednici koji su posebno ugroženi zbog loše putne infrastrukture, naročito zbog činjenice da se godinama gube strane investicije zbog loših puteva. Imamo dosta stranih investicija na Tuzlanskom kantonu, ali sigurno da imamo ovaj 63 km povezano s autocestom, da izađemo na evropske koridore, bi privredu Tuzlanskog kantona, investicije u Tuzlanski kanton povećalo. Zašto? Zato što smo mi industrijski kraj, zato što imamo tu kulturu industrijsku. To bi bio interes svih investitora. Iako se o putnoj deblokadi Tuzlanskog kantona priča godinama, tema je naročito aktualizirana nedavno, kada je održana zajednička tribina Tuzlanskog akademskog kluba te predstavnika vlasti i privrede u kantonu. Usvajanjem deklaracije stvari se pomiču sa mrtve tačke, smatraju iz Tuzlanskog akademskog kluba. Kanton je do sada davao zadnjih 15 godina 200 miliona godišnje po raznim osnovama za saobraćaj. Od toga je dolazilo oko 20 miliona i ove godine će ući samo 20 miliona.
šta je 180 miliona? Znači, mi smo našim zahtjevima rekli da želimo sljedeći 8 godina da se u kanton vraća 400 miliona. Nakon što je deklaracija o saobraćajnoj deblokadi usvojena, sada će Skupština Tuzlanskog kantona pratiti njenu realizaciju, odnosno rad federalnih preduzeća, koja bi trebala biti uključena u njenu provedbu. Vidjet ćemo koliko će biti sredstava odvojeno za u budžetu federalnom za 2025. godinu, koliko će autoceste federacije i ceste federacije u svojim planovima planirati sredstava za ovaj dio. I onda ćemo reagovati. Na osnovu toga, drugačije ne. S obzirom da na tlu današnjeg Tuzlanskog kantona u posljednjih 50 godina nije izgrađena niti jedna moderna saobraćajnica, predstavnici kantonalne vlasti nadaju se da će se stvari početi mijenjati nakon usvajanja ove deklaracije. Jednoglasno je usvojena inicijativa za izjednačavanje samofinansirajućih studenata Univerziteta u Tuzli sa redovnim studentima u plaćanju školarine. Ovo se odnosi samo na brucoše, odnosno samofinansirajući studente koji prvi put upisuju prvu godinu fakulteta. Vlada Tuzlanskog kantona je za ovu namjenu izdvojila više od 900.000 konvertibilnih maraka. I ovo je direktno jedna od mjera vlade Tuzlanskog kantona. Procijenili smo da možemo podnijeti taj, da tako kažem, prihod koji bi bio od samofinansirajućih studenata i onda na ovaj način preuzima budžet Tuzlanskog kantona finansiranje tih studenata. Sve u svemu, dakle, svi studenti koji se prime na univerzitetu, na fakultete univerziteta u Tuzli, bit će oslobođeni školarina, odnosno bit će u nivou školarine redovnog studiranja. Gužve ispred sjedišta MUP-a Tuzlanskog kantona postale su svakodnevnica. Za jedan dokument građani satima čekaju u redu. Problem, kažu, vide u tome što samo radi jedan šalter. Rješenje se, sudeći prema reakcijama nadležnih, nazire. Stoga bi dugi redovi uskoro mogli postati prošlost. Više u prilogu Edine Rizvić. Ovakve gužve bilježe se svakodnevno ispred sjedišta Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Vidno nervozni, građani satima čekaju u redu za dokumente. Sulejman već dva dana čeka u redu na preuzimanje ličnih dokumenata. Danas je dobio broj 57 i to, kako kaže, na sreću. Smatra kako ovakve prizore ne bi imali u gradu da su nadležni više angažovani. Ništa, imaju tri šaltera, tamo jedan radi. To je jedino rješenje. Jer recimo na izdavanje dokumenata koji izgotovo trebam podići ličnu kartu. Ima jedan šalter, može se odvojiti za izdavanje ličnih dokumenata, jedan za primanje nekih zahtjeva, jedan za nešto. Tri šaltera, razumijem, nema ni službenika, najvratnije dovoljno, godišnji su odmori, ali pazite, vi kad uđete ovdje pa se čeka, ja sam, kad sam da predam, došao u 11 sati, završio u 3:05 i to sam super prošao, recimo. Naoružaš se strpljenjem i čekati nema se šta drugo. A strpljenja sve manje. Dok čekaju da se njihov broj očita na ekranu, neki su dobro utabali trasu ispred zgrade, dok su drugi spas našli u hladu preko puta. Čekanje u redu, kažu nam, najteže pada starijim osobama. 70. godina, što kaže, nije to baš tako da je lako, ali 70. godina ti čekaš ovdje neki red i 159 broj. I hajde da cijeli dan proprati. Gužve ispred šalter sale posebno su vidljive u jutarnjim satima. Ogorčeni i nervozni, građani se pitaju ima li kraja svakodnevnim gužvama. U pola osam su počeli dijeliti brojeve, ja sam 98 broj za ličnu kartu. A jučer sam od 12 čekala, 15 do 7 sam izašla, morala smo napustiti salu, bila sam 311 broj. Redove i gužve građani često fotografišu i objavljuju na društvenim mrežama kako bi na taj način pokušali apelovati na nadležne da nađu najbolje rješenje. Ja sam došao čisto pošteno u nekih 7 sati, a tu je već bio red, ja sam i fotografisao da bi se ja požalio nekome da dam u neku štampu, u nešto gdje je bio red, evo do onog auta dole u 7 sati i onda čujem komentare da su neki pojedini već došli u pola šest i prije pola šest.
a nadležni su rješenje pronašli, odnosno model da bi gužve poput ovih uskoro mogle postati prošlost. Građani iz cijelog Tuzlanskog kantona svakodnevno dolaze u Tuzlu zbog dobijanja identifikacionih dokumenata. Stoga se gužve u šalter sali Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona kontinuirano bilježe. No one bi uskoro mogle biti smanjene zbog načina izdavanja CIPS obrazaca iz različitih oblasti. Odnosno, nadležni će podnijeti zahtjev za stalni pristup podacima Agenciji za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine. Zašto je to bitno? To je bitno iz razloga što znači ćemo olakšati građanima da ne dolaze fizički na lokacije za izdavanje ličnih dokumenata, samim time ćemo smanjiti gužve. To će, kako kaže Šarić, olakšati rad i institucijama, ali i građanima. A dok do toga ne dođe, šalter sala MUP-a Tuzlanskog kantona radi u dvije smjene, a od 1. augusta će i Centar za pružanje usluga građanima pri gradskoj upravi imati produženo radno vrijeme četvrtkom, i to za izdavanje izvoda i uvjerenja iz matičnih knjiga koji su potrebni građanima za rješavanje statusnih pitanja. Prema podacima IDEA-e, u Tuzlanskom kantonu je registrovano 514.000 prebivališta, a većina ustanova prihvata CIPS obrazac isključivo ne stariji od 6 mjeseci. Tuzla je početkom godine dobila gender akcioni plan, a jedna od aktivnosti je radionica posvećena seksualnom uznemiravanju, kao jednom od najčešćih oblika rodno zasnovanog nasilja. Seksualno uznemiravanje predstavlja jedan od najčešćih oblika rodno zasnovanog nasilja u Bosni i Hercegovini. Podaci OSCE-a iz 2019. godine govore da je svaka treća žena žrtva nekog oblika seksualnog uznemiravanja, najčešće na radnom mjestu ili u javnom transportu. Seksualno uznemiravanje je široko rasprostranjeno, ali činjenica je da žrtve vrlo često čute i ne govore o tome i stida, srama i stigme. Istanbulskom konvencijom u seksualno uznemiravanje ubraja se nekoliko kategorija nasilničkog ponašanja. Pod seksualno uznemiravanje znači ne potpada samo fizičko ponašanje, odnosno dodir, guranje, štipanje, nego tu potpadaju i neverbalno i verbalno ponašanje, jel, na neki način, da li su to neke gestikulacije, neprimjerni kontakti, pozivi. Kako bi pomogli i podržali žrtve seksualnog nasilja, ali i osvijestili javnost o tome, gradske službe su u saradnji sa Udruženjem građana Vive žene održale radionicu o temi seksualnog uznemiravanja, koja spada u program Gender akcionog plana Tuzle. Vidim da je odziv dobar, to znači čim su ljudi došli da čuju, spremni su i da svoja znanja koja su danas usvojili ili koja će usvojiti primjene ne samo u svojim službama, nego i u ljudima s kojima razgovaraju, i to je jako važno. Gender akcioni plan usvojen je početkom ove godine. Radi se o dokumentu koji je posvećen ostvarivanju ravnopravnosti spolova u svim oblastima društvenog života. Moraju ljudi, stanovnici, svi oni koji su zainteresirani spoznati činjenicu da imaju instrument kojim mogu ostvarivati svoja prava. Na današnjoj radionici organizatori su istakli da ovaj plan posvećen zaštiti žena i muškaraca, ali i pravilnom imenovanju nosioca odgovornosti. U budućnosti planirano je i još nekoliko ovakvih radionica. U nastavku ćemo pregledati vijesti koje smo tokom dana objavili na našem web portalu rtvslon.ba. Najčitanija vijest danas bila je informacija da je objavljena odluka i lista poslodavaca koji ispunjavaju uslove po programu sufinansiranja stručnog osposobljavanja za borce i članove njihovih porodica. Radovi na asfaltiranju u Ši selu su u završnoj fazi. Uskoro slijedi postavljanje kružnog toka. Federalno ministarstvo rada upozorava građane na prevaru na društvenim mrežama, naglašavajući da ne daju svoje lične podatke u neprovjerenim aplikacijama. U sjedištu Vlade Federacije Bosne i Hercegovine potpisani su ugovori sa 248 korisnika grant sredstava u okviru 4 projekta namijenjena razvoju poduzetništva i obrta u Federaciji. U našoj rubrici Magazin saznajte kako produžiti vijek svježem povrću.
Ženska seniorska rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine saznala je rivale na predkvalifikacionom turniru za svjetsko prvenstvo 2025. godine. EHF uveo je ove godine novo pravilo, pa se umjesto dvomeča u predkvalifikacijama igraju mini turniri. Bosna i Hercegovina smještena je u grupu 2, gdje su još Kosovo i Belgija. U drugu fazu takmičenja plasiraće se samo pobjednici grupa, a mini turniri na rasporedu su od 25. do 27. oktobra ove godine. Svjetsko prvenstvo igraće se od 27. novembra do 14. decembra, a titulu brani selekcija Francuske. Fudbaleri Sarajeva i Borca sutra nastavljaju svoje evropske nastupe u okviru konferencijske lige i lige prvaka. Sarajevo u Trnavi gostuje slovačkoj ekipi Spartaka u revanš susretu drugog pretkola konferencijske lige. Iako je prvi meč na Koševu okončan bez pobjednika 0-0, izabranici Zorana Zekića važe za favorita, s obzirom da su u prvom susretu u potpunosti nadigrali protivnika. Susret počinje u 8:30. Aktuelni prvak Bosne i Hercegovine Banja Lučki Borac prošle sedmice gostovao je grčkom velikanu Paoku, od kojeg je poražen sa 3-2. Borac na svom terenu želi napraviti veliko iznenađenje i plasirati se u iduću fazu takmičenja. Utakmica počinje u 21 sat. U nastavku dnevnika donosimo informaciju o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom. 31. 7. srijeda na području grada Tuzla u dijelu naselja Ljepunice u vremenu od 7:30 do 12 sati, grada Živinice u ulici Oslobođenja u vremenu od 9 do 13 sati, općine Kalesija u naselju Jelovo Brdo u vremenu od 9 do 10 sati, u naselju Gojčin u vremenu od 10:30 do 13 sati. 1. 8. četvrtak na području općine Kalesija, komplet Kalesija Gornja u vremenu od 9 do 11:30. A za kraj dnevnika pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje narednih dana. Danas je u Tuzli prevladavalo sunčano vrijeme sa mjestimičnom naoblakom. Sutra se očekuje sunčano vrijeme sa temperaturom do 28 stepeni Celzijusa. A u Tuzlanskom kantonu prevladavalo je pretežno sunčano vrijeme. Sutra se u Tuzlanskom kantonu očekuju temperature između 26 i 30 stepeni Celzijusa. A u Bosni i Hercegovini danas je prevladavalo sunčano vrijeme, a najviša temperatura dosezala je 37 stepeni Celzijusa. Sutra će u našoj zemlji biti sunčano, a najtopliji grad će biti Mostar. A u naredna tri dana očekuje nas toplo vrijeme sa temperaturama i do 37 stepeni Celzijusa. Nakon malo svježijih prijepodnevnih sati, u nastavku dana uz porast temperaturnih vrijednosti, sunčano i vruće. Neophodno je prilagoditi planirane aktivnosti, reducirati boravak na otvorenom i duže izlaganje suncu, te se pridržavati mjera zaštite, preporučenih od strane nadležnih službi. Moguće su meteopatske reakcije u vidu glavobolje, malaksalosti, dekoncentracije, a u noći problemi sa snom. Toliko u dnevniku. Hvala na pažnji i doviđenja.